sad treba da se ubaci u igru, došao je samo Šišić, levi half Olimpije, odnosno centar half napadio do sredne terena, ali je prihvatio Perović, odnosno Vukotić, Vukotić odmah sama Đurović, Đurović je pauliran, ali sudija poslao prednost, samo kosta prema Bjekoviću, Bjeković u bazovom prostoru, nije uspio da zahvat protiv glavom, ali se na Stojkovića, Stojković pokušao šuta, evo Bjekovića, gol, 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 gol! Partizana na klupi za rukovodstvo vezane igrače nema nikoga. Svi u jednom zagrljaju. Hiljadu, hiljadu ljudi u jednom zagrljaju. Partizan je verovatno prvak Jugoslavije. Kažem verovatno jer je ostalo do kraja još možda pola minuta. U terenu već 2000 ljudi.